sa područja naše opštine. To je udruženje za rekreaciju i rehabilitaciju djece i omladine i odraslih Fizio centar. Njihov predstavnik je fizioterapeut Ljubinka Duljaković Radovanović i oni već jednu cijelu godinu djeluju i rade u našoj opštini, u mirnom dijelu grada, u naselju Tule. U saradnji sa kolegama iz ortopedije i fizijatrije za godinu dana, oni su pregledali na stotine djece, zaprimili na korektivni rad ili uputili na dodatnu dijagnostiku u Zavod za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Zotović u Banjoj Luci. Na desetine djece je prisustvovala korektivnoj gimnastici i opštem programu za skoliozu, čime su potvrdili činjenicu koliko je moderna doba uticalo na pravilan razvoj muskulature kod djece. Zaprimili su i na desetine osoba na redovan trening i pomogli im i radili na tome da im olakšaju svakodnevicu, da žive bez bolova, aktivniji i zadovoljniji. Kažu, skinuli su i na stotine kilograma i omogućili osobama da dovedu svoj izgled i svoje zdravo i zdravo stanje. Njihov tim čine naši doktori, fizioterapeut, profesor sportske rekreacije i to je ono što ih odvaja od drugih. Oni su, kažu, tu za bolesne i za zdrave. Kažu, pokret može da zamijeni mnoge lijekove, ali nijedan lijek ne može da zamijeni pokret. Stvaraju lijepu i korisnu priču i zato ih pozdravite jednim velikim aplauzom.
naši drugari iz velike grupe i predstavili su kroz ritam par vježbi za jačanje kompletne muskulature, a sada slijede drugari iz male grupe sa vježbama za korekciju lošeg držanja. Izvolite mi. Here we go with it.